Zbog hakerskih pretnji isporuka računa ide otežano i da zbog toga oko 1,5 miliona računa nije isporučeno. Građani koji nisu dobili novembarske račune za struju mogu da do 30. decembra plate iznos koji su imali na oktobarskom računu i ostvarit će popust od 5%, izjavio danas direktor Elektroprivrede Srbije Dušan Živković. On je za Tanjug pojasnio da zbog hakerskih pretnji isporuka računa ide otežano i da zbog toga oko 1,5 miliona računa nije isporučeno, ali da ljudi iz sektora EPS-a danonoćno rade na otklanjanju digitalnih napada kojima je kompanija izložena. Ti računi su prosleđeni Pošti Srbije, a građani, da bi bili sigurni da će na vreme, odnosno do subote, platiti račun za struju i ostvariti popust, mogu da sami popune uplatnice i račun plate u poštama ili bankama, rekao je on.